Ministar unutrašnjih poslova Srbije Aleksandar Vulin posetio je pripadnike specijalne antiterorističke jedinice u njihovoj bazi i tom prilikom izjavio da su u proteklom periodu izvođeni radovi na izradi atletske staze, spoljne teretane, renoviranju odbojkaškog terena, formiranju novog poligona za specijalističku obuku prema standardima međunarodnog takmičenja specijalnih jedinica, a sve u cilju povećanja kvaliteta obuke i treninga pripadnika SAJAM. Ministarstvo unutrašnjih poslova je u proteklih godinu i po dana uložilo značajna sredstva u opremu i obuke za pripadnike ove najelitnije jedinice. Pripadnicima SAJA obezbeđena je najnovija oprema za rad i izvršavanje zadataka u noćnim i u zimskim uslovima, baš kao što je obezbeđena i najsavremenija oprema koju koriste ronioci SAJA i padobranci, poručio je ministar Vulin, istakavši da pored opreme i obuka, MUP ulaže i u svoje kadrove, te da je u toku postupak prijema novih pripadnika u SAJI. U proteklom periodu vršene su rigorozne selekcije za prijem novih pripadnika u specijalnu antiterorističku jedinicu. Odabrani su najbolji i najspremniji kandidati i oni će uskoro postati pripadnici SAJA i deo MUP-a Srbije, poručio je ministar. Od izuzetnog je značaja da pripadnici SAJA svoje zadatke obavljaju efikasno i uspešno radi što veće zaštite države i naroda, ali mi je kao ministru unutrašnjih poslova isto tako važno da pripadnici SAJA prilikom izvršavanja teških i složenih zadataka budu bezbedni i sigurni i zato ovako intenzivno ulažemo u njihove obuke i opremu i to ćemo činiti i u narednom periodu, rekao je Vulin. Ministru unutrašnjih poslova Srbije uručena je plaketa od strane specijalne antiterorističke jedinice kao izraz zahvalnosti za svu pomoć i podršku koju je ministar Vulin pružio ovoj jedinici u proteklih godinu i po dana. Vulin je istakao da pripadnici specijalne antiterorističke jedinice po obučenosti i opremljenosti stoje rame uz rame sa svakom drugom evropskom specijalnom jedinicom i izrazio zahvalnost svim pripadnicima SAJA na posvećenom radu i spremnosti da se u svakom trenutku žrtvuju za svoju državu i narod, te da im je država na čelu sa predsjednikom Vučićem duboko zahvalna.